zbog praznika u protekloj sedmici baš nismo imali previše fudbala u ponudi, ali zato su Englezi tu kao i uvijek da poprave stvar. Upravo zbog toga, menadžerski potezi sa fudbalskih terena u protekloj sedmici uglavnom dolaze sa otoka, ali to ne umanjuje činjenicu da i ovaj put možete uživati gotovo 2 minute fudbalskih majstorija.